Meni koristimo dobro vrijeme, prema sadašnjoj dinamici, dakle sami kraj februara ili prvi dani marta, ovo bi trebalo sve da bude završeno. Naravno imamo ovdje jednu dionicu gdje hoćemo neki stotinjak metara gdje projektom nije planiran obostrani trotoar zbog imovinsko pravnih odnosa koje među vremenu rješavamo, tako da ćemo i projektom dodati i tu vrstu, da kažem, male korekcije koja je značajna. Radi se o važnom projektu, naselje Šargovac je jedno prelijepo banjaluško naselje, sve veći broj domaćinstava, kuća, čestitih domaćina koji ovdje živi, sve veći broj kuća i zaista možemo reći da Šargovac izrasta u jedno od najreprezentativnijih i najljepših banjalučkih naselja. I samim tim želimo da novu perspektivu ovom naselju damo kroz glavnu saobraćajnicu od tranzita kao unutra u naselje, neki gotovo kilometar puta, obostranog trotoara, vode, kanalizacije, svega onog što je bilo potrebno da se uradi u samom ovom projektu. Vrijednost radova je 1.400.000 konvertibilnih maraka. Bez ovih dodatnih intervencija koje treba da imamo da projekat bude baš najbolje kvaliteta. Dakle, gotovo 1 km dužine, obostrani trotoar i bezbjednost pješaka, naše djece koja ovdje idu u osnovnu školu. I samim tim ovo nadovezujemo na pomenuti most koji ima isto obostrane trotoar i dionicu koja je urađena u prethodnom vremenskom periodu, tako da zaista naselje Šargovac dobit će jednu značajnu glavnu saobraćajnicu koja je važna za ovako frekventno i naseljenu mjesnu zajednicu. Treba da kažemo da je ovo jedan u nizu od glavnih ulica i saobraćajnica koje radimo. U Motikama to smo završili. I treba ljudi da znaju da naseljamo novih 700 metara kroz naselje Motike. Dakle, radimo etapu po etapu. Kako jedne godine počnemo i završimo, naredne opet počinjemo i završamo. Sve dok ne dođemo do samog kraja i da projekat bude u svom punom kapacitetu. Naselju Debeljaci, isto smo završili glavnu saobraćajnicu i nastavljamo. Narednih 500 metara. U Priječanima smo isto tako nastavili, pa opet idemo nekih 500 metara isto ove godine. Dakle, i Motike, i Debeljake, i Priječane, i naravno Šargovac. Čim ovo završimo, nastavljamo dalje. Ono što je važno reći da u naselju Česma smo raspisali javnu nabavku 1,7 miliona i u naselju Česma ćemo raditi tu saobraćajnicu nekih 500 metara sa mostom u naselju Česma. To znači da će naselje Česma dobiti most vrijedan 10 miliona sa pristupnim saobraćajnicama na Petra Velikog i 500 metara novog puta. Samo razlika od prvog projekta koji je radila prethodna gradska administracija, ovaj naš projekat će podrazumijevati kolektore kao pričišćivač i kanalizacionu mrežu. Tako da će to biti jedan puni projekat, kvalitetan projekat i značajan projekat. I nastavljamo put ka Donjim Kolima. I to smo počeli, nastavljamo. Kroz Srpske Toplice radimo prvi banjalučki kej. Tako da jednostavno sve politike koje su značajne, a koje smo počeli, imaće svoj kontinuitet. Tako da i Motike i Priječan i Kuljan završavamo. Kuljane kroz nekoliko mjeseci očekujemo potpuni završetak projekta, ali radimo trotoar od Paža do škole. Dakle, da i taj dio puta koji je prije urađen danas dobije trotoar kako bi djeca sigurno mogle ići do škole i to je nekih pola miliona maraka projekat sa novom glavnom saobraćajnicom kroz Kuljane koja nikada nije rađena. Ako bi danas rezimirao sve što sam rekao, naselje Šargovac dobit će glavnu saobraćajnicu, u Debeljacima nastavljamo glavnu saobraćajnicu, Motikama, Priječanima, Kuljani, idemo ka Donjim Kolima, Srpske Toplice dodatno uređenje, tako da jednostavno Priječani. Tako da svako naselje će dobiti jedan značajan projekat. Sve ovo prelazi ili dolazi blizu 20 miliona ulaganja u ova naselja. Imate izazovnih dionica kao što su Priječani gdje je potrebni i potporni zidovi, na primjer u Motikama mostovi koje su morali raditi, ali evo u redu. Sve te izazove uspješno savladavamo. Hvala našim izvođačima. Ovdje se radi o Fortis grupi Kozara Pute koji izvode ovdje ovaj projekat. Evo, očekujemo da ćemo kroz nekih 30 dana do 45 dana doći, ne znamo, možda predvidimo kakav će biti februar, da li u nekom svom dijelu malo snijega ili minusa, ako bude, može
promijeniti neku dinamiku, ali svakako ovaj, u prve dane marta da smo ovdje sa završenim projektima. Budite u toku uz Tok TV Android aplikaciju.